بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عبد الذي اصطفى نبينا محمد وآله ومن والاه وبعد. Govorili smo prošli put o namazu, njegova definicija, definisali smo ga, ali tako li nije. Potom smo govorili o njegovoj vrijednosti i o propisu u vezi s njim, pa smo rekli podrobnosti, ili tako li nije. Da li smo rekli šta ćemo raditi u podrobnostima? U tri tačke još, znači četvrtu kao poslije namaza. Koja je prva tačka u podrobnostima? Poznaj svi vrsta šartova za namaz, a nije tu dobro, napišite naslov, znači šartovi namaza. Šartova imamo dvije vrste. Šartovi obaveznosti i šartovi ispravnosti. Prvo, šta je šart? Šart je nešto bez čega nešto ne može postojati. Tako ga definišu u usulul fiku. I izvršava se prije samog dijela. To je šart. I to je razlika između rukna i šarta. Rukn je isto što i šart u principu. Samo što je rukn u samom dijelu. U konstrukciji dijela. Recimo ti kad uzmiš namaz je neispravan bez seđde. Jel tako ili nije? Ali seđda nije šart namaza nego rukn namaza. Zašto je rukn? Zato što je u samoj konstrukciji namaza. Namaz isto tako nije ispravan bez abdesta. Tako ili nije? Ali abdest nije rukn, nego je šta? Šart, uslov, zato što je prije samog ibadeta. Namaz je od tekbira do selama. A pošto je prije toga, naziva se šart. Ali propis je isti, ne može biti ispravno ni bez jednog, ni bez drugog. Međutim, postoje dvije vrste šartova inače, a to su šartovi obaveznosti i šartovi ispravnosti. Pošto su šartovi obaveznosti, šta znači šartovi obaveznosti? Znači šartovi da bi namaz uopšte se smatrao obaveznim za nekoga. Znači, kad kažemo da bi neko bio obavezan klanjati, šta to mora ispuniti, šta mora posjedovati kod sebe? I kažemo, toj osobi namaz nije obavezan. Zašto? Zato što nije ispunila šart. Ili toj osobi je namaz obavezan. Zašto? Zato što je ispunila šartove obaveznosti. Razumijete šta znači šartovi obaveznosti? Se, je u redu to. Koji je prvi šart? Prvi šart je islam. Prvi šart je islam. Što znači, nemuslimani nisu dužni klanjati. Naprotiv, ne bi bio ni ispravan namaz ako bi ga i klanjali. Međutim, napominju učenjaci da to što oni nisu dužni klanjati ne znači da nisu odgovorni što ne klanjaju. Znači, bit će odgovorni što nisu klanjali, ali zbog toga što je uslov za namaz da čovjek bude musliman, da posvjedoči šehadet, prvi rukn, oni ga nemaju, znači neispravan je namaz, ali će biti odgovorni što ga nisu klanjali. Šta je dokaz da je islam uslov? Prvi dokaz, ajet iz sure Teube 54. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله. A mi ne prihvatamo njihova udjeljivanja, njihove ibadete zbog toga što ne vjeruju u Allaha i njegovog poslanika. Kažu učenjaci, kako ovaj ajet ukazuje
da se ibadeti nevjernika ne prihvataju. Ukazuje jednostavno, jer Allah šanu kaže da ne prihvata, a to što ne prihvata znači da nisu neispravni i da se ne traži od njih tako nešto. Razumijete to? Je li u redu? To je ajet, hadis. Znate onaj poznati hadis prenesen u Buhari i Muslimu, kada je poslanik slao Muaza u Jemen i rekao mu: ideš narodu, sljedbenicima knjige, pa neka prvo u što ćeš ih pozvati bude svjedočenje da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed njegov poslanik, pa ako prihvate to, reci im da im je propisano 5 dnevnih namaza. Znači, hadis jasno ukazuje da 5 dnevnih namaza ne vrijedi dok ne prihvate prvo. Je li tako ili nije? Znači, hadis je jasan. U redu. Sad imamo nekoliko mesela u vezi sa tim. Prvo, rekli smo, nemuslimani ne trebaju klanjati. Naveli smo dokaze za to. Njihov namaz je neispravan, prema tome i ne trebaju ga klanjati. Dobro. Kada prihvate islam, trebaju li to naklanjati? A? Zapišite sebi. Kaže Ibn Tejmije u svom dijelu Međmul Fetava u 22. džuzu na 7. stranici pravila. Znači, govori o opštim pravilima u islamu, pa kaže pravilo. Koje je to pravilo? Ibadete koje nije obavljao nevjernik, poput namaza, zekata, posta, nije dužan nadoknaditi nakon prihvatanja islama po konsenzusu učenjaka. Po konsenzusu. Znači, niko oko toga ne spori. Nije dužan nadoknaditi. Znači, napostiti nešto, naklanjati ili tako dalje. Jer on nije ni vjerovao u obaveznost tih ibadeta. Bez razlike da li je do njega doprla poslanica ili nije. I bez obzira da li je njegovo nevjerovanje bilo iz inata, poricanja ili iz neznanja. Završen citat. Znači, ovo što Ibn Tejmije spomenuo po konsenzusu uleme, znači jasno nam govori o čemu se radi. Je li tako ili nije? Ako nisu muslimani, znači, rekli smo da nisu dužni šta naklanjati, je li tako ili nije? To je prva mesela u vezi s tim. Druga mesela u vezi s tim, oni će biti kažnjeni zbog toga i bit će odgovorni što nisu klanjali. Šta je dokaz za to? Dokaz za to su ajeti u suri Mudessir od 40. do 43. ajeta. Allah šanu govori: fi džennatin yetesaelun anil mujrimin. I vjernici će u džennetima sjediti i raspitivati se o nevjernicima. Ma selekekum fi sakar. Šta vas je odvelo u džehennem? Kalu lem neku minel musalmin. A nevjernici će reći: nismo klanjali. Znači, šta ih je to odvelo u džehennem? Između, prvo je njihovo nevjerovanje, ali navode još: lem neku minel musalmin. Nismo klanjali. Znači, to što oni priznaju da ih je između ostalog to odvelo u džehennem, dokaz je da će biti kaženi zbog toga što nisu klanjali, iako bi bilo neispravno da klanjaju prije islama i prije ispravnog vjerovanja. Sad imamo pitanje, ovo što je ovaj brat spomenuo, sa, znači, u osnovi muslimanima, a nisu klanjali, recimo, ograničimo se na namaz i na ostale ibadete, nisu davali zekat i tako dalje, pa su se pokajali, je li tako ili nije? U vezi sa njihovim naklanjavanjem i napošćavanjem imamo
dva stava kod učenjaka. Prvi stav je i onaj koji je ispravan, da nisu dužni ništa naklanjati i nisu dužni ništa napostiti. I da je za te prethodne grijehe dovoljna teoba. I to je ispravno. Šta je dokaz za to? Mi uvijek kažemo dokaz, nećemo mi govoriti, rekao je ovaj, ne. Šta je dokaz? Dokaz je hadis u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: teoba briše ono što je bilo prije. Teoba briše ono što je bilo prije. Iako neki spore vjerodostojnost tog hadisa, ne spominje ovdje koga, naćemo ga kasnije. Drugi dokaz, što Allah dželešanu kaže: inna salata kanat ala mu'minina kitaban mawquta, namaz je propisan vjernicima u određeno vrijeme. Namaz je propisan vjernicima u određeno vrijeme. Šta se razumijemo iz tog ajeta? Prvo što razumijemo iz tog teksta, da je propisano određeno vrijeme. Drugo, razumijemo da u neodređenom vremenu to više nije to. Zbog toga kažu učenjaci, znači svi, to je pravilo u šerijetu, u fiku, svi ibadeti vremenski ograničeni, ako se iz neopravdanog razloga odgode, nema nadoknade za njih. Kao recimo hač. Ne dođeš na hač, ko to je prošlo. Kao što je recimo hač. Namaz isto tako, ograničen je vremenom. I zbog toga je došao izuzetak da ga može naklanjati samo onaj koga prespava ili zaboravi. Znači, samo koga zaboravi ili prespava. Prema tome, koga iz nehata i nemara izostavi, nema potrebe da ga naklanjava. Nego treba jednostavno nastaviti dalje, izvršavati svoje obaveze i ostalo će, ako Bog da, biti oprošteno. Treći dokaz koji je veoma bitan, a to je da u osnova šerijatska je da mi nikoga nemamo pravo obavezati na nešto ako ga šerijat jasno i nedvosmisleno nije obavezao. Znači, ako ne postoji obaveza da nakon te obe mora naklanjati što je izostavio, mi ga nećemo šta? Nemamo pravo na to obavezati ga. Znači, dokaz da je ispravno to je to što oni koji ga obavezuju nemaju dokaza da je to obavezno. Razumijete to? Jedini njihov dokaz je hadis koji govori o postu, a to je Allahovo pravo je preče da se ispoštuje. Međutim, taj hadis govori o obaveznom postu koji je izostavljen s razlogom. Znači, s razlogom je izostavljen i treba ga, ali nikako ne ukazuje na ovo drugo. Mi smo rekli, s razlogom treba naklanjati, u redu je. Ko prespavaš ili zaboraviš, naklanjaj, pa makar se sjetio nakon 3 dana, nema veze. Ali ako iznehate, onako izašlo vrijeme bez veze, onda to nema za to naklanjavanje. Međutim, postoji nešto drugo što učenjaci spominju, a to je da se za taj grije treba iskupiti sa što više nafila. Znači, ako čovjek bio nemaran prije i tako dalje, nakon pokajanja i pridržavanja za vjeru treba da se trudi da uradi što više dobra kad spozna istinu. U vidu nafila, dobrovoljnog namaza, dobrovoljnog posta, dobrovoljne sadake i tako dalje. Pa zato jedna fajda za vas, recimo Ibn Tejmije kada je govorio i kaže: šta da radi čovjek koji nikako ne može svoje da onoga koga je oštetio, nekog čovjeka, mi znamo da to Allah dželle šanuhu neće opraštati, šta da radi, ne može doći do njega više nikako, ili čovjek umro, ili čovjek više je odselio negdje gdje ga ne može naći i tako dalje, ne može tražiti halala od njega. Kaže Ibn Tejmije, treba što više dobrih djela da uradi, pa u slučaju da bude morao isplatiti to dobrim djelima, da ima na računu. To je
prvi uslov obaveznosti. Drugi uslov obaveznosti je šerijatska obveznost, eteklif. Šerijatska obveznost znači eteklif. Jel u redu? Šta je to eteklif? Eteklif, kažu učenjaci, u bukvalnom prevodu znači obvezivanje teškoću. Da te neko obaveži nečim što ti je teško. Tako se ta riječ upotrebljava, šta? U jeziku. Ali u šerijatu, kažu učenjaci, ne. U šerijatu znači obavezivanje u skladu sa šerijatskim tekstovima. Obavezivanje na ono na što obavezuju šerijatski tekstovi. To je teklif. Kao recimo, čovjek je recimo obavezan po nekakvom zakonu, što ja znam, potpada pod krivično ovo i tako dalje. Ili nije obavezan. E, to ovdje šerijatska znači obveznost. Kažu naši učenjaci, eteklif podrazumijeva dva opisa u osobi. Znači, mora sadržavati dvoje. Prvo je da je razuman i drugo je da je punoljetan. Znači, eteklif ili ta šerijatska obveznost podrazumijeva dvoje. Prvo je razum, drugo je punoljetnost. Je li u redu to? Što se tiče ta dva uslova ili ta dva opisa, ili jednostavno učenjaci to su svrstali u tu obveznost šerijatsku, na to ukazuju šerijatski tekstovi, a i analogija, zdravi ispravan rezon znači. Što se tiče teksta, to je hadis kojim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jasno rekao: rufi al kalemu an thalatha, anil međnun hatta jefiq, wa anis sagir hatta jeblug. Pero je dignuto od trojice, od luđaka dok mu se ne vrati pamet, i od djeteta dok ne bude punoljetno, onoga koji spava dok se ne probudi. Hadis su naravno zabilježili Imam Ahmed u svom Musnedu, Ebu Davud u svom Sunenu, Tirmizi u svom Sunenu, Ibn Mađe u svom Sunenu, Ibn Hibban, Darakutni, Bejheki i drugi brojni učenjaci zabilježili su ovaj hadis. Vjerodostojnim su ga ocijenili imami Hakim, Zehebi, Ahmed Šakir i drugi. Ovo je koja vrsta dokaza? Prva, tekstualna. Što se tiče ispravne analogije, kažu učenjaci, te dvije osobe, luđak, znači osoba bez razuma, i dijete, oni ne mogu se ni obavezati na bilo šta. Jer je neprirodno takve osobe obavezati, jer ne mogu voditi računa ni o samim sebi. A kako ih onda obavezati za nešto drugo? Znači, oni moraju imati tutora, ili kako to zovu, nekoga ko se brine o njima, staratelje, onda nema smisla, niti može apsolutno to da bude, da ih obavežiš ti sad još na nešto. E sad, što se tiče prvog luđaka, znači on apsolutno, njemu nema ništa, nema veze sa namazom, niti s bilo kojim drugim ibadetima. A što se tiče djeteta, kažu učenjaci, njemu je farz klanjati kad postane punoljetan. Drugim riječima, nije mu farz klanjati do punoljetnosti. Ali je po mnogima vađib njegovim roditeljima, znači vađib njegovim roditeljima, da ga od 7. godine navikavaju klanjati, a od 10. da ga moraju obavezati. Razumijete to? Znači, ovdje ovaj, sad postavljaju tu neki problem, pitanje, kako vi kažete maloljetnom djetetu nije farz klanjati, nije vađib, a onda kasnije ga udarate za nešto što nije vađib. Znači, to je problem, jer kako može neko biti udaran za nešto što nije vađib? To nije u skladu sa šerijatskim normama i propisima. Kažu ovi, razlika u tome je što ovdje šerijat nije uputio zahtjev djetetu. Nije se obraćao djetetu uopšte, znači nije njega obavezao, nego je obavezao koga? Njegove roditelje. Prema tome, taj vađib
je vezan za sasvim drugu stvar, ne za namaz sam, nego za čuvanje porodice i ispravno odgajanje porodice. Razumijete to? Znači, vađib, šerijat se obraća sada nekome drugome, rahmukumullah, obraća se nekome drugome, a to je staratelju djeteta, a ne samom djetetu. Razumijete gdje je tu razlika? Znači, od 7. do 10. godine. Navodi učenjaci još jedan uslov obaveznosti koji je maksuz za žene, a to je čistoća od hajza i nifasa. Znači, žena koja ima hajz i nifas, ona nije dužna klanjati, i ne samo da nije dužna klanjati, nego ne bi bio namaz ni ispravan i da ga klanja. Dokaz za to je hadis u kojem je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Elejse idha hadat lem tusalli wa lem tasum. Zar žena koja dobije hajz ne klanja i ne posti? Znači, ovdje govori u potvrdnom smislu, znači žena koja ima hajz ne klanja i ne posti. A kažu učenjaci, žena koja ima nifas, a nifas je odljev krvi nakon poroda, po konsenzusu na nju se odnose isti propisi kao za hajz. Znači, potpuno su isti propisi za hajz i za nifas po konsenzusu uleme. I po konsenzusu učenjaka također, žena koja ima hajz i nifas nije dužna klanjati, niti je dužna to naklanjati. Postoji sekta Haridžije. Haridžije obavezuju ženu da naklanja propuštene namaze, ali to je svakako neispravno mišljenje. Zato Aisha radijallahu anha, kako je zabilježio ima Muslim, kada joj je došla jedna žena i pita je: a zašto žene napaštaju post, a ne naklanjavaju namaz, iako je namaz vredniji od posta? Pa joj Aisha radijallahu anha kaže: a harurijetun anti, da ti nisi iz mjesta Harura. A Harura je bilo glavno sjedište Haridžija, koji su obavezivali žene da naklanjavaju namaze analogno postu i ostalo. Pa je ona pita, znači, da nije to iz tog razloga, harurijetu nenti, da nisi iz tog mjesta, znači, gdje ljudi su pod haridžijama i gdje postupaju tako. Kaže: ne, nego želim da znam. Pa je Aisha radijallahu anha jednostavno odgovorila: naređeno nam je, to jest od strane poslanika, da napostimo propuštene dane zbog hajza, a nije nam naređeno da naklanjavamo propuštene namaze. Znači, to je, kao kažu učenjaci, jedan od najboljih dokaza Aishine radijallahu anha učenosti, jer je odgovorila takvim dokazom da nema više rasprave i ukazala time da jednostavno propisi se uzimaju iz naredbi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Što je on naredio, naređeno je; što on nije naredio, nije ni naređeno. Ostaju nam ovdje još dvije mesele, dva pitanja u vezi sa ovim. Naime, vezana su više za teklif, ovaj. A teklif, znači šerijatska obveznost, spominju se propisi za onoga koji spava, znači ispusti namaz ili propusti namaz dok spava, onoga koji je u nesvijesti i onoga koji je u pijanom stanju i slična stanja, kada osoba nije uz, recimo, desi se nekada musliman se napije, dobro, to je grijeh, ali u tom pijanom stanju izgubio je razum i nije klanjao, šta da radi sad?
Znači, da li ga svrstati u one koji su izgubili razum, spavač i ostalo, ili ne svrstati, ili treba napraviti razliku između onoga koji je dobrovoljno se napio ili su prije koristili alkohol kao anesteziju i slično, da li treba napraviti razliku između toga ili ne, o tome ćemo, ako Bog da, idući put. I napišite naslov za sljedeći put: šartovi ispravnosti. Znači, ovo su do sad bili šta? Šartovi obaveznosti. Možemo ih ukratko spomenuti onako, sad možete staviti kao nekakav zaključak svega ovog današnjeg što smo govorili. Šartovi obaveznosti su sljedeći: islam, razum, punoljetnost, i za žene taj šart, a to je, možemo ga nazvati, čistoća nimevez. Neki ga nazivaju učenjaci fikha hulu minel mavanje, a to je nepostojanje prepreka. Znači, onako malo, to je fikski izraz više. Znači, nepostojanje prepreka za namaz. A to je krv, hajza i nifas. I Omer, kad se propustio na ikindiju, kad su bili na bitci, može i to spasti pod... To je drugo, to je zauzetost. I vidite, to je propis derogiran. To ne važi više propis. A ja, ima namaz. To je bilo prije namaza u strahu. I nakon toga to je propis derogiran i više nema tog propisa. Završili smo s ovim, eto, svaka lava. Znači, danas neki...